ova žena koja tada od, nije on bio glavni faraon. On je bio Aziz Misr kao neki ministar. Ono. Njegova žena je usvojila Jusufa. Kupila ga na pijaci kao roba. I kad je on stasao već kao mladić, znači kad je postao punoljetan, vi znate da je Jusuf nakon Adem alejhiselama bio najljepši Allahov rob. Toliko je bio lijep da one žene kad su gulile jabuke nisu osjetile da režu onaj svoje ruke od pogleda na njega. Tako da ona je htjela da ga zavede na nemoral i onda se poganjali. On je htio da pobjegne od nje kad je osjetio da ona to na silu želi, jer ona je njega pozivala prije toga, on nije obraćao pažnju na to, nije htio da, pošto on služenju. I onda kad ona već htjela da na njega fizički nasrne, on je počeo da bježe, onda mu je ona poderala košulju s leđa kod izlaza iz te sobe gdje su bili. U tome je naišao njen muž. I onda ona je rekla šta pripada onome ko je htio da tvojoj porodci, tvojoj hanumi načini neko zlo, to jest da počini sa njom nemora. Ili da ga žestoko kazniš, ili da ga zatvoriš. A subhanallah, u Egiptu, posebno u Egiptu, od pamti vijeka su poznati zatvori. Od pamti vijeka. Kako se zna za Egipat, žestoki su zatvori bili. I dan danas je tako. Znači, ko uđe u zatvor u Egiptu, evo Allah ga je ušao. I dobro će ga pamtiti. I tako je uvijek bilo. Možda čak jedni od najstarijih zatvora na Dunjaluku su egipatski zatvor. Jer kad pogledaš u Koranu je spomenuto da Jusuf bio u zatvor. I ne sam, ne samo da je ona njega pretvorila da kažeš on je bio u nekoj tamo samici, ovo ono, to je, ne, bili pravi zatvori, bili državni. Jer je tu bilo i ona dvojica mladića koji su bili zajedno sa njima, ja sahibe Siđni, koji je pozivao islam. Znači, državni zatvor je šta da postao prije 2-3 hiljade i više godina. I onda je došao njen rođak i ustanovio je da je ona kriva. Da nije on. Međutim, žena ko žena sve se pita, pa i kod ministra, ona nije odustala od Jusufa. Pogotovo što je bilo krivo, što je onda ona ispala kriva, jer su onda skontali da je ona ta, da to je dodatno još onaj, rasrdilo je i kaže ima da mu se osvijeti. Međutim, on nije imao kuveta nikakve snage ni moći da on napusti nju, jer je bio njen faktički. Znači, ona ga je otkupila. Nije mogao da pobjegne da kaže, slušaj, niti ja više želim tvojih spletki, ni tebe, ni tvog dvorca, salam alek. Ne može. Ne može izaći kad ono hoće. I onda mu je ona rekla, ili ćeš ovo, što te ja pozivam, ili zatvor. Pa je on onda rekao, gospodaru, zatvor mi je draži od onoga na čemu me one pozivaju. Pa je Allah tako dao da je on u zatvor proveo, kao što se navodi u nekim onaj predajama koje se prenose čak do 20 godina. Šta žensko možete napraviti? A volila ga, ludila za njim 20 godina u zatvoru.